Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić govori o ratu u Ukrajini, krizi koja je nastala zbog invazije Rusije na ovu evropsku zemlju i drugim aktualnim temama iz zemlje, regiona i sveta. On je najavio da će država doneti odluke koje bi osigurala snabdevenost gorivom bez većeg skoka cene. Aleksandar Vučić je prethodnih dana rekao da su se dogodile tektonske promjene, kao da će situacija biti sve teža i teža, posebno kada je snabdevanje namirnica u pitanju, ali naglasio da građani Srbije ne bi trebalo da brinu jer imamo svega. Upitan o trenutnim dešavanjima u Ukrajini za izjave predsjednika Volodimira Zelenskog i mogućem odgovoru Rusije i Ukrajine, on se osvrnuo na našu poziciju. Ja to ne mogu da znam, voleo bih, nadam se tome, ne verujem u to. Ne mogu da istupim kao politički analitičar jer će to tumačiti kao da je moj zaključak, a ne analiza. Ono što očekujem jeste još jaču ofenzivu Rusije nego u prethodnih 3 dana. Ono što je za nas važno jeste da je u posljednje 24 sata došlo do problema koje će ostaviti posljedice u Srbiji. Predsjednik Joe Biden je doneo odluku da zabrani uvoz ruskog gasa, nafte i uglja. Amerika sa tim može da se izbori, posebno što su krenuli u razgovore sa Venecuelom, pa će i sa Iranom. Inače, oni koriste svega 3 do 4% ruske nafte. Ali Velika Britanija je donela odluku o zabrani uvoza ruske nafte, nije za gas i ugalj, ali se oni time snabdevaju iz Norveške. Ono što očekujemo tiče se nas je odluka Evropske unije, kazao je Vučić. Odluka vlade Srbije. Prema njegovim rečima, ako odluka Evropske unije bude da zabrane uvoz svih energenata sa teritorije Rusije, onda smo u velikom problemu. Podsjetio je da 40% potreba Evropske unije pokriva sa gasom iz Rusije, a naftom 30%. Ne može gas sa neba da vam padne. Doneli smo konkretnu odluku vlade, a to je dopuna odluka i smanjenje carinskih dažbina u 2022. godini. To će se odnositi na naftu iz trećih zemalja ako budemo uvozili. Cena eurodizela danas je 179 dinara u maloprodaji. Sutra ujutru u veleprodaji će biti 193. Svi koji prodaju po ovoj ceni gube novac. To znači da NIS gubi novac, ali male pumpe ne mogu da izdrže i to je čistih 14 dinara u gubitku. Sutra će vlada doneti odluku da marža bude 6 dinara. To je 199 dinara po sutrašnjoj ceni na pumpama, što obezbeđuje dobru snabdevenost. Također odlučili smo da imamo pravo indeksacije kada dođe do poremećaja. Država plaća 20% od ukupne akcize da bi mogla da stabilizuje cene i da ne idemo u preveliku inflaciju, objašnjava predsjednik. Struja i inflacija. Kako naglašava, 90% rasta cena država uzima na sebe. On je rekao da je danas Srbija donela odluku vlade o izuzimanju carine na uvoz energenata, to će se odnositi na uvoz iz trećih zemalja.